za. Još. Sad je dobio. Je dobio sad? Nisu opravdali očekivanje, imaju svega 3 boda, u samom su dnu tabele, sigurno je da će danas ovdje potražiti priliku da ostvare što povoljniji rezultat, međutim, sa druge strane, i ekipa Slobode ima imperativ pobjede, jer samo danas pobjeda ovdje u Banji garantuje priključak klubovima u vrhu srpskog ligaškog zapada. Rekao sam trener da teren je dobro pripremljen za igru. Evo prilike sada za domaću ekipu, tamo u kaznenom prostoru bio je Ragipović, međutim oklevao je i ova prilika ostaje u odlazi u nepovrat. Aut je za ekipu Slobode. Majstore, Zizi, ajde dalje, Zizi! Ti Semine. Više, slobodno! Filipović ima loptu. Poslaje tamo do Vučkovića, Vučković. Nešović. Marjanović je sam u kaznenom prostoru, prilika je to možda za nešto više da uradi Marjanović, međutim... Dobro je tamo bio posljednjen bek domaćih Ibrahimović i spasio je taj šut Marjanovića da ne završi u okviru gola. Prema tome, za sada možemo slobodno reći bez prave prilike, međutim, dobar start obe ekipe. Videli smo domaćin pokušava sve češće da dođe do gola golmana Đokovića. Vučković tamo ima loptu. Kratko samo do Filipovića. Aut za ekipu Slobode. Božić. Lopta je u kaznenom prostoru kod golmana Jasmina Koča, iskusni golman Jasmin Koč. Navijači Slobode se sigurno sećaju da je jedno vrijeme proveo u Užicu, da je branio za Slobodu. Evo ovdje sada kapiten je ekipe Jošanice i naravno iskusni čuvar mreže Jasmin Koč. Dobro, žive, ajde dalje. Interesantno da u ekipi Jošanice ima čak 8 igrača koji su bili ili su sada na pozajmici iz Novog Pazara. To su Koč, Ibrahimović, Škriljej, Mujdragić, zatim Bronja, Šaćirović, Plojović i Ragipović. Dakle, 8 igrača ili su bili ili su sada na pozajmici iz Novog Pazara. Radi se o jednoj kompaktnoj ekipi, ekipa koja... Rekao sam, nije dobro startovala, međutim... Vrati, Zizi!
danas ovde, kako smo čuli, najavljuju ofanzivnu igru i pokušat će da ostvare što povoljni rezultat protiv renomiranog protivnika kakav je Fudbalski klub Sloboda. Plojo, sredina, plojo, to! Ne možemo da ne pomenemo i činjenicu da ako futboleri imaju uslove, onda u novom stadionu ovde u Novopazarskoj banji zaista nikakvi uslovi za novinare. Tako da je veliki problem gde će novinari, ali šta je tu je, navikli smo mi to, idemo dalje, ispratimo ovaj napad Vučković. Filipović je sada imao možda bolju priliku, možda da šutira direktno na gol, međutim pokušao da pronađe svog saigrača, nije uspeo, Marjanović. Vusljanin. Lopta je tamo u kaznenom prostoru, ali Ibrahimović je loptu poslao u aut. Marjanović. Vusljanin. Još jednom je lopta van terena, aut za ekipu Slobode. Aut je za domaću ekipu, za ekipu Jošanice, Marjanović. Glišović je pokušao da pošalje prema Vusljaninu. Ponove lopta van terena. Marko Marjanović treba loptu da vrati u igru. Marjanović, Đorđević, Ragipović je bio u prodoru, odgurnut je, to je slobodan udarac za domaću ekipu. Idi facko, gurimo je Mirza. Tako, zaboli tamo, bravo Ibru. Šačirović, zatim Škriljaj, Rmuš. Koči tamo, Plojo. Bravo Ibru. Dobro, ajde dalje. Lopta je u kaznenom prostoru kod golmana Stefana Đokovića. Golman Slobode Stefan Đoković pokazao je u prošlom nedeljnom susretu da je u zaista izvanrednoj formi. Mladi čuvar mreže još jednom je dokazao da je veliki potencijal i da ekipa Slobode ne treba da brine kada su u pitanju golmani. Napad domaće ekipe, tamo ima Arnautović loptu, ali je Marjanović bio na mestu. A još! Bravo Mirza! Bravo! Pazi leđa! Bravo, još! Eto je! Vusljanin. Lopta sada prema Glišoviću, ali na mesto Ibrahimović vratio do golmana Koča. Dobra, i Boga ne! Ajde, jači, dalje, bre! Može žile! Još, bravo, naša! Bravo, ajmo dalje! Bravo! Ajde, Žiki! Ragipović. Dobra prilika. Još uvek traje taj napad. Međutim, Bronja je tamo. Igra sa broj 7. Propustio dobru priliku da eventualno direktno šutira ka golu golmana Đokovića. Dalje moguće ovo je.
Vučković. Bravo, Ibro, dođi, Žile! Lojović, devetka domaćih, vratio nazad loptu do Šaćirovića. Stani, Bronja, majstore, stani! Bravo, Miki, beži! Ostali Semine! Šaćirović, pored njega je Marjanović, sada je tu i Rmuš. Leđa! Bravo! Još! Falu ko treba, falu ko treba! Bravo! Bravo, Semine, igraj! Bravo, pas! Pas! Tako, mirno! Pritisak sada futbolera. Jošanice, Svečešće su tu na polovini gostiju. Lojović. Dobro, odlično, ajmo dalje. Korner. To je prvi udarac iz ugla za domaću ekipu. 13. 14. minut utakmice. Još uvek nema pogodaka i vidjet ćemo sada prvi udarac iz ugla u ovom susretu. Tamo od kod korne zastavice otišao je Bogdan Rmuš. Reši, Zizi, reši! Uspeli su Pule Slobode da loptu pošalju u polje. Golman Jasmin Koč. Gađaj! Na nju! Au, au! Sudija Vuković smatra da je Marjanović Orgun Jura Gipjevića, da je to prekršaj, slobodan udarac za ekipu Jošanice. Mujdagić. Šaćirović. Dobro, dobro, Miki. Dobro. Lopta u polje, međutim aut. Semine. Ide. Ide. Samo ne žuri, ej, dobro ide. Izađi ti sad, Mirza, izađi Iveta, izađi jedan. Pusti ovde špica. Petnaesti minut utakmice i još uvek nema pogodaka, Marko Marjanović. Znači, nema ništa, ti brineš sa... Pazire samo, pazire se, Dina! Desna ruka, sad ti ba. Ibro, preuzmi, Ibro, preuzmi! Može, ode, ode! Neka si, dobro, neka si. Neka si. Bliže, Miki. Bravo, mačak! Šaćirović se dobro snašao, uzeo loptu. Još Ibro, još Ibro! Dobro, dobro, odlično. Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Marjanović je odgunut. Bogdane, tvoje mesto, bre, pusti loptu. Slobodan udarac za ekipu Slobode. Žile, Žile, uđu unutra, Žile, uđu unutra. Ila. Idi na nju, ajde, ajde, Bogdane, pa ne beži od lopte, pa ne beži, ajde, Ibro. Evo, ajde, idi, Žile, idi, Žile, ode! Dosta se greši, u ovim momentima vidjeli smo najpre su fudbaleri Slobode pogrešili, sada evo i domaće ekipe. Lopta sada prema Glišoviću, međutim, ispred Glišovića Ibrahimović, iskusni igrač domaće ekipe, levi bek Ermin Ibrahimović. Sada je golman Koč.
posebne momente u Begovo, loptu posla u aut. Prilika je da se fudbaleri slobode, malo slobode tog pritiska. Đorđević. Kapiten Slobode Cvetić. Goružić. Da igramo, ne žuri napred, ne žuri napred. Mujdragić. Ne žuri, dođi na igru. Aj ta druga da se uzme, bre! Odličan potez Božića. Ajde da reakcija, bre! Busjanin je potrla u loptu tamo na levu stranu do slobodnog Vučkovića. Ajde da napravimo reakciju na drugu. Glišović nije uspio da smiri tu loptu. Vustenin, odlično je prošao tamo sada Vustenin. Prilika da uputi loptu u kazneni prostor. Ali je Ibrahimović poslao u korner, to je sada prvi udarac iz ugla za ekipu Slobode. Kada su u pitanju korneri, 1-1 je, a za sada 18. minut utakmice, još uvek nema pogodaka. Nikola Nešović će izvesti ovaj korner. Ostaje tamo jedan igrač Jošanice u svom kaznenom prostoru. U toj gužvi dobio udarac u glavu, da li ga je lopta pogodila ili je. Nešto drugo u pitanju. Vidimo fizioterapeut domaće ekipe. Je u terenu. Možda je prilika da predahnu malo fudbaleri obe ekipe. Tempo je dobar, međutim za sada mreže miruju. Da napomenem, juče u subotu dakle odigrano 5 utakmica u Srpskoj ligi Zapad, u Požegi Sloga Požega, Mladi Radnik 4-0, u Aranđelovcu Šumadija, Takovo 1-4, u Smederevu, Smederevo Jedinstvo 3-2, u Gruži, Gruža Sloga 1-2 i u Bogatiću Mačva Budućnost Krušik 2-1. Danas igra i preostali susreti. Pre ovog kola Sloboda je na 10. poziciji sa 13 osvojenih bodova, dok je ekipa Jošanice na 16. poziciji sa svega 3 osvojena boda. Golman Jasmin Koč. Bravo, mirno, aut je lagano, korakom se nećeš, ej. Da se vrati ploju, ne žuri. Aut je za domaću ekipu. Šačirović, lopta tamo prema Ragipoviću, ali podignuta sastavica pomoćnika Kantara, ofsajd pozicija. Zizi, Zizi! Bravo Rmuš, bravo Rmuš, bravo Zizi! Golman Slobode, Stepan Đoković. Ipak moraće Lazović da vrati loptu nazad. Sve u redu, kapiten Cvetić. Eto ga 24, Zizi unutra, Zizi! Vučković. To je dobro, neka gore, neka gore. Cvetić. Ništa žive, čekaj tu žive, čekaj tu Lazović. Žive. Čekaj tu žive, još, još. Bravo Zizi. Eto je. Peđa, bravo Amede, gazi Zizi. Dobro, Zika, sve dobro. Dobro Amede, ajmo dalje. Jaka je to lopta, završila je van terena u autu.
Cvetić. Zizi, skupi samo malo unutra, zik, na veznog, Zemine ne izlazi ti, tu Zizi, tu Zizi, ništa više, spuštaj. Lazović. Bravo Žile, da Žile. Marjanović. I nastavi Žile, bravo majstore, bez faula. Bravo Žile, igraj! Dobro, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Prekršaj Slobodan udarac za ekipu Slobode. Marjanović. Bravo, gazi Žile. Dobro Žile, dobro Žile. Evo ga poje, ajmo. Po ko zna koji put, lopta je van terena, aut za ekipu Slobode. Marko Marjanović. Više malo, Zizi, Zizi! 23. minut utakmice, za sada Jošanica Sloboda bez pogodaka. Prilika je to možda za šut. Dobar šut Nešovića sa nekih 22-3 metra, ali vidjeli smo, lopta je pored leve stative Govnana Koča završila u golautu. Lepote, ja ne mogu da verujem. Javi se. U teren se vraća Dženan Plojović. Povređen je, ukazana mu je pomoć, vidimo da mu je glava zavijena. Ajmo, može, slobodno. Sve u redu, kompletna ekipa Jošanice. Bravo Ibro, leđa! Ovdje ne, bravo Ibro. Jeste ma, liniju, liniju. Ovdje ne, jače bre! Jače! Paći drugu, leđe! Zizi! Uz liniju, paći, uz liniju. Žile! Nemoj to, pale, čekaj da odigramo, ajde! Ajde! Jedanaesterac za ekipu Jošanice, srušenje u kaznenom prostoru Plojević, a sudija Vuković na belu tačku. Samo u teren, u teren, pošao. 25. 6. minut utakmice, 11. terac za ekipu Jošanice. Škrijelj će izvesti najstrožu kaznu. Goloman Stefan Đoković odbranio je ovaj udarac sa 11 metara. I rekao sam na početku ovog prenosa, zaista Stefan Đoković je u izvanrednoj formi. Pravi je majstor za 11 terce. Bilo kako bilo, nema pa... On ga je pročitao. I rezultat i dalje 0-0. Dakle, nisu iskoristili domaći igrači. 11 terac u 25. 6. minutu utakmice. Naravno, ostaje da vidimo šta će biti do kraja poluvremena. Skoči, skoči! Skoči, Žile! Žile! Tako, bre! Aut je za domaću ekipu. Mora će lopta da se vrati na mesto gdje je lopta izašla van terena. Slobodan udarac za domaću ekipu. Škrijelj je tamo bio u kaznenom prostoru, ali je ofsajd pozicija. Lazović. Ajde dalje, ajde dalje! Aut je za ekipu Slobode. Pale, ajmo dalje, ajmo dalje!
Ajde dalje. Marko Marjanović. Kratko do Đorđevića. Đorđević. Biže, žive. Marjanović. Jače, bravo. Đorđević. Ne daj. Bravo, ej. Lazović. Bravo Pojo, bravo Pojo. Cvetić. Koči Miki. Slobodan udarac za ekipu Jošanice. Arnautović u duelu sa Vustaninom dobio je samo prekid i slobodan udarac. Đorđević je sada tu usamljen na sredini terena. Bravo i prođi. Bravo i prođi. Bravo majstore. Ne daj. Dobra, beži Pojo. Još ti si. Ne offside. Kako? Offside je, dakle, prekinuti ovaj napad domaće ekipe. Pomogni Semine, pomogni Semine! Pokušao je tamo Nešović da prođe, samo out. Božić. Vratio nešto nazad do slobodnog Lazovića. Marjanović. Pokušaj Marjanovića da prođe ka 16-tercu domaće ekipe. Nije uspio sada tamo kapitan Cvetić. Filipović. Vučković. Đorđević. Lopta je završila u gol autu, pripada golmanu Jasminu Koču. Odlično je Lazović sada sve uradio. Bravo Ronja. Veđa. Semine, jače Mirza. Vustanin. Jasmin Koč je tamo napustio svoj 16-terac. Zakačio loptu, to je sada aut za domaću ekipu. Vustanin tamo ipak Bronja će izvesti taj aut. Ponovo Bronja na aut liniji. Cvetić. Pazi leđa i bro. Bravo Žile, bravo Žile, ovde. Dobra. Lazović. Ti Žile, miran sad, misli. Bravo Bogdane, dobar pokušaj. Bravo majstor. Filipović je zakačio loptu, poslao u aut. Isteklo je pola sata igre ovde u Novopazarskoj banji. Za sada Jošanica sloboda bez pogodaka. Ponovo je tamo Lazović dobro reagovao u kaznenom prostoru. Vustani. Bravo! Još! Još! Još Mirza! Bravo Semine! Bravo Semine! Mirza mora! Još! Vustani. Pati leća od Bronja! Vučković. Vučković i dalje. Prilika za šut, to je sada Božić, ali lopta je daleko, daleko od okvira gola završila u gol autu. Bravo,
lopte, Bogdane. Ispred njega Žile. Ispred njega Žile. Tu sam ja, tu sam ja. Ajde, pa nemoj ni jedan ne skoči Žile, ja pa ne skočimo. Ponovo Božić dobro interveniše. Sada Lazović, Busljanin. Još biti, diži, diži, diži. Dobra lopta prema Glišoviću. Ibrahimović je sada odlično reagovao, zakači loptu, poslao u aut Marko Marjanović. Poklon lopta. Đorđević. Bravo Miki, bravo Miki. Leđa. Beži Zizi, ovde. Bronja. Lopta je van terena, aut za ekipu Slobode. Vučković. Božić. Cvetić, Lazović. Glišović. Ipak aut za ekipu Slobode, tu na doma kaznenog prostora domaće ekipe. Busljanin. Vučković. Lopta je u kaznenom prostoru, ali je tamo Ibrahimović bio na mestu. Busljanin. Vučković. Filipović. Gol out, lopta pripada golmanu Jasminu Koču. Skoči Žile bre na nju. Bravo Žic. Đorđević je dobio sada loptu. Prekršaj je fudbalera Slobode, Slobodan udarac za domaću ekipu. Glišović se žalio na povredu, dobije udarac, sve je u redu. Glišović. Igraj! Čim se nije namestio, igraj! Bravo Bogdane! Još! Pazi leđa, sve mine! Filipović. Bogdane, pomogni mu leđa, bre! Cvetić. Dobra lopta tamo prema Glišoviću. Glišović. Šta će sudija sada pokazati? Out za ekipu Slobode. Poštovani gledalci, možda verovatno čujete, a sigurno čujete trenera domaće ekipe Ivana Jovanovića. Ja se trenutno nalazim ovde kod kućice, kod delegata. Nisam verovali imao mesta gore gde da sednem pored kamermana Dragana Petronijevića. I tu sam tik uz klupu sa rezervnim igračima Jošanice. Naravno, tu je pored mene i trener Ivan Jovanović, verovatno se čuje i više od mene, ali šta je tu je. Nadam se da ćemo mi ovo danas ovde uspešno odraditi, da će navijači Slobode moći da vide. Bez gola!
ovu utakmicu i naravno da vidimo šta može danas Sloboda da uradi protiv vrlo, vrlo dobre čvrste ekipe Jošanice. Rmuš je sada tu poslao loptu do svojih igrača, međutim ostaje tamo na zemlji Arnautović, žali se na povredu. Igra se 38.9. minut utakmice. Za sada Jošanica Sloboda bez pogodaka. Još jednom da se vratimo na onaj 26. minut kada je dosuđen 11-terac za ekipu Jošanice. Škrije je šutirao, ali mladi golman Stepan Đoković odbranio je njegov šut i rekao sam da i ekipa Jošanice imala izvanrednu priliku da dođe u vojstvo, ali je to samo zahvaljujući mladom golmanu Stefanu Đokoviću. Rezultat je i dalje 0-0. Ragipović je sada šutirao, ali tamo prosto poklon za golmana Đokovića. Još jednom će lopta morati van terena. Evo vidimo, sada je tu igra sa brojem 23. Arnautović je ostao na zemlji, žali se i on na povredu. Morat će da mu se ukaže pomoć. Trener Đukić poslao je tamo igrače sa klupe na zagrevanje. Očito je da će u drugom poluvremenu šef stručnog štaba Slobode Goran Đukić izvršiti izmjene. Ko će ostati u slačionici, ostaje da vidimo. Sve je manje vremena, dakle nekih još 6-7 minuta do kraja prvog poluvremena. Žiki, jel može Žiki? Gdje še iza gola za grevanje? Pridigao se Arnautović, vidjet ćemo da li će uopšte moći da nastavi utakmicu. Sudija Vuković. Može, žile. Ajde, polo vremena pa vidimo šta ćemo. Ajde, 7-8 minuta. Sudija. Sada dozvoljava Arnautoviću da se vrati u teren. Kompletna ekipa Jošanice, a tamo je napravljen prekršaj nad Nešovićem. Slobodan udarac za ekipu Slobode. Božić. Đorđević. Vustenin, lopta na desnu stranu do Glišovića. Marjanović, prilika za centaršut. Dobra lopta u kazneni prostor, ali Vustenin. Ibrahimović je tamo dobro reagovao. Aut za ili gol aut. Lopta pripada golmanu Jasminu Koču. Odlično sada Marko Božić reagovao. Priđi Bogdane. Ponovo Božić na mestu. Vustjanin, Božić, Filipović, lopta je kod Vučkovića. Filipović, Đorđević. Dobije Đorđević udarac, tamo žali se na povredu, vidno hramlje. Lazović, Marjanović. Lazović.
Dobro je sad tamo Glišović prihvatio loptu, šutirao, ali korner za ekipu Slobode. Drugi po redu. Dakle, korner broj 2 za ekipu Slobode. Nikola Nešović će izvesti ovaj udarac iz ugla. Dosta igrača obe ekipe u kazanom prostoru. Domaće ekipe Nešović. Sudija Buković dosudio slobodan udarac, čini se da je tamo golman Koč odgurnut. Prekršaj u napadu i lopta pripada domaćoj ekipi, ekipi Jošanice, tačnije golman Jasmin Koč treba da izvede taj slobodan udarac. Vidjet ćemo koliko će sudija Vuković pokazati da će se igrati nadoknade. 43. četvrti minut utakmice. Marjanović, Cvetić, Vučković. Dobra lopta kod Đorđevića u kaznenom prostoru i to je pogodak. 1-0 za ekipu Slobode. Đorđević je savladao golmana Koča. Vidjeli smo kako je Đorđević to majstorski izveo. Dakle, 44. minut utakmice. Ekipa Sloboda pogotkom Đorđevića vodi sa 1-0. Strpljivo su čekali fudbaleri Slobode svoju šansu. Eto, na kraju poluvremena dočekali. Slobodan udarac za domaću ekipu. Ponovo je tu na travi Arnautović. Dakle, slobodan udarac za domaću ekipu. Rmuš tu kod lopte. Možda i posljednja prilika da domaća ekipa eventualno postigne pogodak. Ali tamo je sada Vučković dobro reagovao. Lopta je kod golmana Koča. Božić, dobar u skoku. Lazović prema Nešoviću, aut. Igraće se još jedan minut nadoknade. Dakle, četvrti sudija Pavle Vasiljević iz Kragovica pokazuje da će se dati još jedan minut nadoknade. Rmuš, pored njega je Božić, tu je sada došao i Glišović, napravio prekršaj. Marjanović, ali lopta je završila van terena. Aut za domaću ekipu. Ibrahimović izveo taj aut. Ponovo lopta van terena, ovoga puta aut za ekipu Slobode. Očito je da je, što se tiče prvog poluvremena, ovdje sve rešeno. Ekipa Slobode pogotkom Đorđevića u
44. minutu vodi sa 1-0. Ovoga časa sudija Uroš Vuković iz Kragujevca dao je znak da je poluvreme ovde u Novopazarskoj banji i završeno. Dakle, prvih 45 minuta, Jošanica, Sloboda 0-1. Poštovani gledalci televizije 5, na početku smo drugog poluvremena prvenstvene fudbalske utakmice u okviru 9. kola Srpske lige Zapad. Prvih 45 minuta ovde u Novopazarskoj banji. Ekipa Slobode rešila svoj korist, dakle, izabranici trenera Gorana Đukića vode sa 1-0, a taj pogodak postigao je Đorđević u 44. minutu utakmice. Odmah na početku drugog poluvremena videli smo da je Goran Đukić, šef stručnog štaba Užičkog superligaša, izvršio i prvu izmenu. U slačionici je ostao Todor Glišović, a sada je na terenu iskusni centarfor Bojan Gajić. Vučković. Lazović. Đorđević. Ibrahimović tamo šalje loptu na levu stranu. Na mestu je Lazović, aut za domaću ekipu. Rmuš. Goružić. Gajić. Marjanović. Đorđević do Vustljanina, međutim, ipak Marko Marjanović prihvata loptu. Đorđević, razređena je sada odbrana domaće ekipe. Đorđević, nije uspio Đorđević da protori loptu do Filipovića. A sada je Božić tamo dobro reagovao. Presekao napad domaće ekipe, aut za ekipu Jošanice. Marjanović. Đorđević. Veća! Daj, packo, bre, pa nije se namestio čovek. Još jednom lopta van terena, aut. Sad treba tvoja duga. Lazović. Đorđević. Marjanović. Arnautović ponovo tamo na travi, žali se na povredu. Stani tu, Bogdani! Lopta kod igrača Slobode, tačnije kod kapitena Cvetića. Može, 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 bravo poju! Vučković. Nešović. Božić. Ide sam, alo! Igra hrabro, igra baš onako kako treba, zaista u ovih 48 minuta koliko traje ovaj susret. Božić je zaslužio sve čestitke za prikazanu igru. Dosuđen je slobodan udarac za domaću ekipu. Bronja je ostao na zemlji, tamo Nešović je napravio prekršaj. Hajde, skočimo, pojo.
Sada je Nešović dobio udarac od Bronje, dosuđen je slobodan udarac. Možda bi trebao sudija Vuković da pokaže i karton, zaista grub prekršaj, start nad Nešovićem, ali za sada samo usmena opomena. Pazi preko! Cvetić. Ote! Ili Bogdane! Šaćirović, lopta u kaznenom prostoru. Dobro je reagovao kapitan Slobode Cvetić. U punom trku bio je Ragipović, međutim šutira je daleko, daleko od okvira gola. Lazović. Skoči! Vi Bronja! Bravo, Roki! Vučković. Vučković smiruje situaciju. Gusljanin. Nešović. Božić. Bravo, Žile! Mene ovde! Rmuš, lopta u kaznenom prostoru, tamo je dobro reagovao Lazović. Gajić. Dobra lopta prema Đorđeviću. Đorđević u punom trku i to je pogodak. 2-0 za ekipu Slobode, strelac Đorđević. Dakle, Đorđević je uspio da se upiše po drugi put u listu strelaca. Minut 2-0 za ekipu Slobode. Podsjetimo se još jednom, strelac Đorđević. Eto, posle brzo kontranapada, loptu je prihvatio Đorđević, pobjeda po desnoj strani svojim čuvarima, savladao nemoćnog golmana Koča i ekipa Slobode vodi sa 2-0. Gajić, lopta u kaznenom prostoru, možda je to još jedna prilika tamo za Slobodu. Filipović se nije najbolje snašao, prava šteta. Lopta je van terena, aut za ekipu Slobode. Lazović. Filipović. Prekršaj za ekipu Slobode. Marjanović. Vustjanin. Tamo ispred Gajića, loptu Ibrahimović šalje u aut. Marko Marjanović je tamo kod aut linije. Vustjanin, Marjanović. Gajić do Đorđevića. Gajić.
To je 11 terac za ekipu Jošanice, vidjet ćemo. Cvetić dobija žuti karton, 11 terac za ekipu Jošanice. Škriljelj ponovo oči u oči sa golmanom Stefanom Đokovićem. Da li je ovo moguće, ali je čuda se dešavaju. Mladi golman Stefan Đoković odbranio je šut sa 11 metara. Šta će samo sada pomoćnik Obradović? Da li će... Vidjet ćemo zaista. Ipak, rezultat ostaje 2-0 za ekipu Slobode. Dakle, sve je rešeno, dileme više nema. Ekipa Slobode i dalje vodi 2-0. Sve čestitke za golmana Stefana Đokovića. Jednostavno je nesavladiv. Ide pravo, Urošu, pravo. Čekaj, ovaj malo ovdje izdašta bila, koji izdašta treba da vrati, šta? Škrijelj je dva puta šutirao sa bele tačke. Oba puta Đoković je uspeo da mu odbrani i zaista... Mladi Stefan Đoković za sada uz Đorđevića pravi je junak ovog susreta. Šutira je sada Nešović sa nekih 18 metara. Lopta je pored gola završila u gol autu. Hadži! Hadži! Cvetić šalje loptu tamo do kaznenog prostora domaćih. Prekršaj za domaću ekipu već je izveden, međutim traži sudija Vuković da se lopta vrati na mjesto prekršaja. Ofsajd je bio, ništa od ovog napada domaće ekipe. 13. i 14. minut drugog poluvremena. Ekipa Slobode pogodcima Đorđevića u 44. i 51. minutu vodi sa 2-0. Golman Koč šalje loptu u polje. Lazović. Filipović. Sudija Vuković pokazuje da je to gol out.
Morat će da sačekaju igrači, doći će i do izmene. Izlazi igrač sa brojem 10 u redovima domaće ekipe, to je Rmuš, umjesto njega u igri je Hadži Bulić, igrač sa brojem 17. Bravo Žili! Beđa! I ovoga puta Božić je odlično reagovao. Aut je za ekipu Jošanice. Bilo kako bilo, lopta pripada ekipi Slobode, tačnije Vučkoviću. Marijanović je ispred Hadži Bulića, prihvatio loptu. Golman Koč. Ne daj Bronja! Ama čoveče, daj taj Filipović. Dobra lopta prema Nešoviću. Nešović tamo u kazanom prostoru. Dobra prilika i to je pogodak. Gajić za 3-0. Gajić je postigao pogodak. Nešović uputio centar šuta. Gajić sa nekih... ...3-4 metra. Loptu smestio iza leđa nemoćnog golmana Koča. Tako da ekipa Slobode vodi sa 3-0. Bronja! Šta je s tobom, gdje ćeš? 62. minut utakmice. Gajić pogađa mrežu golmana Koča. Ubedljivo vojstvo fudbalera Slobode. 3-0. Možemo slobodno reći sada, ako je to uopšte debi, uspješan debi trenera Gorana Đukića. Na vrućem terenu ovdje u Novopazarskoj banji, njegova ekipa vodi sa 3-0. Ragipović, pored njega je Vučković. Vučković. Aut je za ekipu Slobode. Uskoro će još jedna izmjena u redovima Slobode. Izaći će Filipović, a umjesto njega sada u igri je Nikola Lazović, igra sa brojem 16. Dakle, na klupi je Filipović, a umjesto njega sada je u igri igra sa brojem 16 Nikola Lazović. Kod prvog prekida uslijedit će još jedna izmjena u domaćoj ekipi. Nešović, Lazović,
presekao taj napad Škriljaj. Cvetić. Vusljanin. Vučković. Lazović. Vusljanin. Nikola Lazović. Gajić. Đorđe Lazović. Marjanović. Ponovo Đorđe Lazović. Vratio do golmana Đokovića. Cvetić. Ponovo kapiten Slobode. Lopta je u kazanom prostoru kod golmana Đokovića. Lazović. Cvetić. Vučković. Komenuju sada futboleri Slobode tu ispred svog kazanog prostora. Gajić. Dobra tamo lopta prema Marjanoviću. Marjanović. Dobro je sve uradio Marjanović. Pokušao je da pošalje loptu u kazani prostor. Ovoga puta još jedna izmjena. Izlazi igrač sa brojem 23, Arnautović, u redovima Jošanice. Umjesto njega vidi sada Rijad Brunčević, igrač sa brojem 20. Sljedeće i izmjena u ekipi Slobode. Goran Đukić, šef sudskog štaba. Poslao je tu kod aut linije Sergeja Stamenića. A na klupu odlazi Dejan Đorđević, dvostruki strelac na današnjoj utakmici. Marjanović ima loptu. Vučković, Lazović. Vušljanin, Đorđević. Nešović. Prilika je to za šut. Šutirao je Nikola Lazović neprecizno. Usledit će izmjena u ekipi Slobode. Ipak je to korner, udarac iz ugla, treći po redu. Teško je iz ove pozicije da se vidi šta se tamo dešava. Ipak, sačekat će se sa izmjenom. Nešović je otišao tamo kod korner zastavica, a ipak sada Đorđević tu odlazi. Rekao sam, umjesto njega Sergej Stamenić igra sa brojem 22. Dakle, udarac iz ugla, Nešović. Gajić.
široko, pazi široko. Gronja. Golman Stepan Đoković. Ajde, ajde igraj, ajde igraj, ajde igraj. Gajić ima loptu. Tamo je Gajić napravio prekršaj i slobodan udarac za ekipu Jošanice. Šačirović. Mujdragić. Nema više igre, nema više one agresivne igre domaćih igrača, kao da su shvatili da je ovdje sve gotovo. Ubedljivo vodstvo fudbalera Slobode 3-0. Marjanović ima loptu. Nikola Lazović. Vučković. Ponovo Nikola Lazović. Mujane, ubrzaj, Mujane! Božić. Napravljen je prekršaj nad Božićem, to je sada slobodan udarac za ekipu Slobode. Dođi, Muki! Lazović, Bustjanin, Marjanović. Nikola Lazović, Bučković. Nešović, odlična lopta prema Vučkoviću. Gile, korner. Četvrti po redu. Imam dve, samo moram, pošto je ovo posljednja izmjena. Dok ja sam reći prva. 22. Gledaj, brže, gile. Dakle, četvrti udarac iz ugla za ekipu Slobode. Kod kornih zastavice Nikola Nešović. Ponovo je lopta van terena, aut za ekipu Slobode. Vučković je kod aut linije. Za koji trenutak sledit će još dve izmjene u domaćoj ekipi. Cvetić. Cvetić, Vučković, ponovo Cvetić. Marjanović u punom trku, ali je tamo na mjestu Mujdragić, reči ovaj napad Marjanovića. Lopta je u kaznenom prostoru kod Stefana Đokovića. Nešović. Ibrahimović. Mujdragić. Marjanović. Lazović.
šalje loptu prema Gajiću, tamo je bio i Stamenić, međutim, golman koč na vreme. I za šotman je opasnost Šačirović. Lazović pa Marjanović. Nikola Lazović. Vusljanin. Bučković. Cvetić. Đorđe Lazović, Marjanović, Stamenić, Vustenin, Stamenić tamo u punom trku ka golu domaće ekipe. Lazović, Marjanović, Božić, Nikola Lazović, Nešović, Gajić. Gajić, okružen čak trojicom igrača. Golman Slobode, Stepan Đoković. Minut utakmice, 3-0 je za ekipu Slobode, posjetimo se strelaca. Đorđević u 44. i u 51. minutu i Gajić u 62. minutu utakmice. U sljedeće dvostruka izmjena u domaćoj ekipi. Ulaze Gicić i Mujanović, igrači sa brojem 15 i 21. Izlazi Ragipović. I čini se Goruždić. Nešović. Nikola Lazović. Vustjanin. Prekršaj na Stamenićem. Dobro se Gajić oslobodio tamo svojih čuvara. Vustjanin. Ipak prekršaj, slobodan udarac za ekipu Slobode. Marjanović. Božić. Stamen. Ipak je to bio Lazović, Vučković, Đorđe Lazović, lopta tamo prema Stameniću. Vusjanin. Thank you.
opasan napad domaće ekipe. To je pogodak. Malo su se opustili fudbaleri Slobode, dozvolili su tu da... Brunčević je prošao tamo kroz odbranu Slobode i savladao golmana Đokovića. Dakle, 80. minut, ekipa Jošanice preko Brunčevića smanjuje na 3-1. Upravo vidimo Brunčevića. Uspeo je Brunčević da savlada golmana Đokovića. Šaćirović. Mujdragić. Svetić. Vučković. Gajić do Nešovića. Nešović. Lopta je u rukama golmana Koča. Mujdragić. Ofsajd je, nema ništa tu od ove šanse za domaću ekipu. Podignuta zastavica i da je centarfor Plojović savladao golmana Đokovića, ne bi bio priznat pogodak. Junaka današnje utakmice, Stefana Đokovića, golmana Slobode. Još jednom odbranio je 2-1 terca. Pokušaj Gajića da pronađe Nešovića, nije uspeo. Šaćirović. Cvetić. Gajić. Slobodan udarac, foliran je Vučković. Golman Koč sada ima dosta sreće. Aut za domaću ekipu. Cvetić, Stamenić, Marjanović. Traži Marjanović od svojih saigrača da se stane na loptu. Bliži se kraj susreta. Pokušavaju fudbaleri
Jošanice da eventualno još jednom dođu do pogotka. Golman Jasmin Koč. Šačirović. Božić prema Vusljaninu. Stamenić. Lazović, Marjanović. Božić. Lopta je u kaznenom prostoru kod golmana Koča. Koliko si imao zamena kod gostiju? Koliko si imao zamena kod gostiju? Mislim da je bilo tri do sada. Ti Bojane, bravo Bojane! Usledit će dvostruka izmena u ekipi Slobode. Spremi su da uđu. Igra sa brojem 23, to je Stepan Jaraković. I igra sa brojem 11, Vladimir Stanimirović. Na klupu odlazi Nešović. I Vusljanin. Više evo taktička izmena trenera Gorana Đukića. Još jedan korner, peti po redu za ekipu Slobode. Stanimirović je izvestio ovaj udarac iz ugla, peti po redu. Nikola Lazović je tamo glavom loptu prosledio u kazneni prostor. Ali na suprotnoj strani ofsajd. Toko je 90. minut utakmice, trenutno je 3-1 za ekipu Slobode. Vidjet ćemo koliko će se igrati nadoknade. Četvrti sudija Pavle Vasiljević iz Kragujevca pokazuje da će se igrati 3 minuta nadoknade. Dakle, još 3 minuta utakmice devetog kola ovdje u Novopazarskoj banji. Za sada Jošanica Sloboda 1-3. Šačirović, Gicić ima loptu, Ibrahimović, lopta je tamo. Domaću ekipu. Lopta je završila van terena, gol out pripada
golmanu Slobode Stefanu Đokoviću. Golman Slobode Stefan Đoković, junak ovog susreta, još jedno se podsjetimo, u dva navrata odbranio je šuteve sa bele tačke. Jednom rečju bio je nesavladiv. Božić. Aut je za ekipu Slobode. Vučković, pa Božić, Lazović, Božić, Cvetić. A ne, ništa da nije. Duel Marjanovića tamo i Ibrahimovića. Lopta u kaznenom prostoru, ali bez ikakvih problema. Junak ove utakmice, Stefan Đoković, prihvata loptu. Đorđe Lazović. Stamenić. Marjanović. Cvetić, pa ponovo Marjanović. Prekršaj nad Marjanovićem. Slobodan udarac tu na sredini terena. Da li će uopšte imati više vremena? Jedno je sigurno što se tiče današnje utakmice. Sigurna pobjeda izabranika trenera Gorana Đukića. Lazović šalje loptu tamo prema Gajiću. Vučković. Cvetić. Stamenić. Stanimirović, pa... Nema više vremena ovoga časa. Glavni sudija Uroš Vuković iz Kragujevca dao je znak da je utakmica 9. kola Srpske lige Zapad ovdje u Novopazarskoj banji i završena. Dakle, pobjeda fudbalera Slobode nad Jošanicom rezultatom 3-1. Posjetimo se i strelaca. U 44. 0-1 Đorđević, u 51. 0-2 ponovo Đorđević, u 62. 0-3. A u 80. minutu ekipa Jošanice postigla je počasni pogodak za konačnih Jošanica Sloboda 1-3. Poštovani gledalci, u ime ekipe koja je danas realizovala ovaj prenos, ja vam želim prijatno popodne. Bravo,